Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ala anbija, musari, uzvi, Allahu, wa salatu wa salamu ala ishrafil anbiya musalina ma'abad. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I neka njegov mir i spas, najposlanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam, i njegovu častnu porodcu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijed u dobrosti dana ma'abada. Salam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braće i važne sestre, meni je veliko zadovoljstvo se nalazim između vas i što tako što sam pozvan da zajedno sa vama da se družimo. Iako Bog da ja ću se tako odnositi u duhu toga druženja po pitanju samog predavača, predavanja i želim da se zahvalim naravno organizatorima koji se potrudili da nas ovdje okupe. Prva tema moga obraćanja je da ću se pokušati osvrniti zajedno sa vama o uspjesima i razlozima uspjeha čovjeka kako u Dunjalku isto tako i Ahiretu. Nema sumnije da svako od nas, da li bio stari, da li bio mlađi, da li bio muškarac, da li bio žena, čak da uzmeš i ovdje dijete koje prisustuje i kažeš da li da želiš da budeš uspjehan, uspjeh na ovome, Dunjalku rekao bi želim. Nema insana da želi da bude neuspješan. Ali međutim, šta su to razlozi, odnosno šta su to povodi, odnosno šta je to sunnet Allaha te baraka vetala na ome dunjalku da bi čovjek, da bi čovjek uspjeo? Zašto kažemo za koji su to sunneti? Zato što Allah te baraka ve na ome dunjalku postavio određene sunnete ili zakonitosti. I tako se čovjek mora ponašati da bi imao rezultate. I mi nismo van tih suneta. Znači, ne smatrati, Da smo mi sa, evo, sa ovim svojom uputom, sa svojom vjerom, da smo mi van tih suneta, tih zakonitosti i da mi možemo uspjeti na neki drugi način mimo tih suneta. Naš gospodar u Kur'anu je pojasnio koje su to osobine koje će učiniti mene i tebe da budemo uspješni na Dunjalu, koji su tako na Hiratu. To su dvije osobine. Koje, za koje kaže Allah tabaraka wa ta'ala da je to snaga i emanet. Ne misli se snaga fizička sa mnom, već i umna, odnosno kompetencija. Odnosno misli se na da čovjek bude uspješan u svome zanimanju kako god je to zanimanje. I sa druge strane da bude čovjek od povjerenja, da bude amin, što ono znači emanet u svome širokom značenju. Nije samo emanet da neko povjeri meni tebi određeni metak i da ja to sačuvam. Ne po pitanju emaneta to je širok pojam i ono biva onako gdje mi živimo, odnosno kako je naše okruženje, odnosno kakav je naš poziv. I ove dvije osobine ulaze u svaki dio čovjekovog života. Od onih najsitnijih stvari do onih najkrupnijih stvari, ako čovjek hoće da bude uspješan, mora se ti dvije osobina pridržavati. Pa evo čak i u ovome našem druženju, čak više i u pridržavanju termina. Ako hoćeš da budeš uspješan u tome, moraju se ove dvije osobine naći primjeni i prije tebe ako se ne nađu, onda ćemo imati neka ovako stanja da se mi sami ne pridržavamo ovih termina. Allah te ve taala je opisao svoje poslanike sa ovim osobinama i to poslanici od ljudi i poslanik ili vjesnik između meleka to je Džibril alejsalam i opisao je do osobno znači sa ovim terminima jednoga od vojnika Sulejmana alejsalam i nema sumnje da je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi opisan sa ovim osobinama da kažemo, kroz njegov život ili indirektno. Ali međutim, mi govorimo ovdje o situacijama koje su došle doslovno. Spomenu se te dvije osobine. Prvi Allaho poslanik i koji je sa tim opisan je Musa a.s. I nema sumnje kada Allah azza wa opisuje najbolju i najuspešniju kategoriju ljudi, da je ta osobina pohvalna i da se ona treba naći pri nama. Jer ako Al-Ađeš je opisuje sve poslanike i rvijesnike i za njih govori da oni imaju te osobine, pa naravno da se te osobine treba naći pri nama. Prvi je Musa a.s. S vama je dobro vam poznata šta je se dešalo sa Musa a.s. koliko se spominje u Koranu. I kada on izlazi iz Egipta i odlazi u Palestinu, dolazi do pojilišta određenog naroda. I nalazi tu jedan prizor koji vam je vama dobro poznata, to je da ljudi se natječu ko će prvi da napoji svoje stado, pogotovo muškarci, i naravno nisu nešto bazirali na te žene koje su bila nemoćne, i one po strani stoje, otac im je star, nemaju muške glave u kući, šta će, sad trebaju dok završuje ti muškarci, dok napoji svoje stado, onda će one prije sa svojim stadom da i napoji. Musa Ali salam, koji imao pri sebi tu osobinu samo inicijativu, je nije lezrao u hladu, šta mene briga za ove žene, Jer nasmijem ja sad prijeći tamo ženi da ja nju posalam, pitam šta se dešava. Ne, pitam žena, ja nemam sa njima nikakvo kontakta, nemam nikakvo dodira. Dolazi kod njih i pita šta je sa vama? Jer mu to nije prirodno, vam se ljudi natječu, ovce idu, zašto vi po strani? Kaže, mi pojimo svoje stado, kada oni sve završe, šta će onda ostalo, mi to napojme vratim, naravno da gubije vrijeme i tako dalje. Kaže, Musa, ali sam ne, ja ću to odrati za vas napojio je ovce i kažu da je digao tamo određene poklopac gdje nije moglo deset ljudi da digne i onda se vratio ponovo legao hlad, one su uzela sve ovce, ošla ocu, naravno otac koji se brinio o svojoj poroci, danas mu njegove čerke došle ranije, kao je odakle vi ranije, je ima tamo neki mladić, maša došla snaža, napojio i legao. Kao je ne, ne, gdje je taj mladić, Zanima. I pošalje svoju čerku, nadlazi tamo u stidu i kaže, je zovete moj otac, da te nagradi za ono što si nama uradio i Musa Aresa vam sad treba da ide zajedno sa tom ženom i šta je kaže, ne, nećeš tići spred mene, ne, ti ćeš ići za mene i ti ćeš me navigavat, kad dođemo tamo, ti me baci kamenčić, lijevo signalizira, ja ću lijevo, iću desno, tako ćeš me emanet. I onda ova djevojka, koja je bila razumna, pametna, kaže, o moj oče, uzmi ga u najam. Ja najbolje koga možeš uzeti u najame, onaj koji ima snag, on je kavijun, emin, dvi te osobine. Gdje su ovdje ističu te osobine po pitanju Musa, ali salam, bio je snažan, mogu da napoji ovca. Se govori se o snazi ili umjeću u čuvanju ovaca, a sa druge strane on je bio povjeliv, zašto? Jer je tu žensku osobu za sebe stavio. Povjerljiv čovjek. A ne, nema nikoga, ja sam i sama malo, sala malih dava, ovo tam krošumu dok on dođe do nježno babi. Ne, I emin. Mean. I emin. Mean. Treba čuvati stado. Treba biti povjerljiv. Treba znati ovca koja je bolesna, koja nije. Ne da se desi, ko što se možda desava kod nas, kod musimana, dođe neki vuk, koji samo zna džemanske ovce, samo njih bira, a nikada nije pojao ovcu od ovoga vlasnika stada. Što, nema je maneta, nema emaneta. maneta. Pa je tako Musa, ali salam, po pitanju ovoga pitanja, bio i snažan, odnosno bio je čovjek kompetentan. Nema veze što se radi o ovcama. Da se ne smije se desiti kod nas, kada ima neka važna stvar, eh, ja tu moram biti da budem kompetentan. Ali međutim, kada je neka sada stvar nako u našim očima, nije nešto velika, to je da mene uzmu sada i stavim je dol na ulazi, kada je ti ćeš ovdje rad, kada dođe neko, ispitaš ko si ti, već kako ide procedura, ne, i tu treba da bude umjeće. Treba čovjek da se unese u taj posao. Zašto? Pa on se ne obnaša prema ljudima, on se obnaša prema Allahu, gospodaru svih svjetova, on će biti nagrađen, kao dole što sjedim, može biti više nagrađen nego ja što ovdje sada sjedim i pričam. Šta je u pitanju ideja, odnosno vizija da sebi čovjek to izgradi. Gdje god me staviš, ja sam tu, šta? Kavi, snažan, povjerljiv. Emanet, ne emanet, evo ti ova stvar je sačuvao vrat. Ne emanet je, brate, možda imaš dole opis radnog mjesta, ti sjediš dole. Šta je emanet? Emanet je moj da ideš tamo i da hodaš. Emanet je, ne znam da uradiš svoj posao. Jel to je manet jest? E, sad ću ja biti začikavi i bit ću emin. I naravno, nakon toga kažeš, e, evo ga, ovo je brat, je bio gore, on je bio šta? Uspješan. Drugi je opisan, Jusuf, a.s. Čitava priča vam je dobro poznata. I šta se dešava? Biva vaćen u bunar, pa nakon toga biva u robstvu, pa prodat, pa dolazi kod, kod tamo vladara Egipta, nakon toga bitao, biva u zatvoru i onda kad kasnije Hasa treba da bude kod, kod njega, da bude savjetnika, šta on kaže, traži da bude ministar financija. Ali nije on tražio zato što on to voli vlast, nego je našao to oko sebe, da on da on čovjek kompetenta za to. I kaže, učini me da budem ministar financija, odnosno da se ja brinim, za riznice ili stovarišta Egipta. Koliko je to bilo? I šta kaže? Ja sam hafidhun alim. Ja sam snažan, to mogu da radim. Ja sam čovjek povjeliv, emin. Možda vi imate susjete, dolazite od odir sa tim poslom, gdje treba čovjek da se brine o određenim stovarištima. Koliko to treba čovjek biti umjeća? Treba da prati tehnologiju, ne znam, ulazi, izla sve to. I šta treba bude? Emin. Ne izišla jedna časa, mamo, deset izašlo. Nije kamion ušao, nesto ne di kamion u putu, nema ga. Emin, Jusuf a.s. ta je posao na najbolji način obavio. Drugi ili treća osoba koja je opisana je Džibril a.s. Kada se govori za njega i opisuje, što kaže se za Kur'an, da je to govor, plemeni og Resula, so Džibril, penjo od Allah Azza ove Opisuje se vi kuveti, on je snažan. Femme emin, znači kad završi ređajati, kaj nakon toga on je bio povjerljiv. Znate svi snagu Džibrila, ali i I znate šta je radio? I kako se odazivo Allahu te baraka ve tala? je bio emin? Je li najveći emanet? Ko sebe a to je? Treba objavu onako kako je gospodara svi svjetova, je zaprimio, bez dodavanja, oduzimanja se dostavi poslaniku Sadala Selem i on je to učinio. Četvrta osoba koja je opisana je Ifrit od Džina. Jedan od vojnika Suleman A.S. znate ga se doša, dešava Belkisa, bar tako je nazivaju, a to je koja je bila kraljica sebe, kraljestvo i kada se dešava da obožavaju sunce i tako dalje, i kada sjedi Suleman alaihi salam u prisustvu svojih vojnika, svojih sluge, svojih savjetnika, obraća im se pa kaže o skupino, ko od vas može da mi donese ili da dođe sa njenim prijestoljom prije nego što mi dođu muslimani. Jer su oni zaputili zjemena prema Palestini da dođu kod na a.s. da vidi o čemu se radi, jer on um je posao prijetnja, oni su njemu poslali hedije i tako dalje, znači ima to dopisivanje između njih ili, ili postoji kontakt između njih. I ono kao, na kraju najbolje da otidemo kod, kod Sulemena I dok oni tako putuju, on kaže ima neko prije što mi dođu kod da mi donese njen arš iz Jemena do, do Palestini. Ovo znači mi govorimo o tim vremenima, da govorimo o danas brza pošta, ne znam i druga tehnologija i tako dalje, nema toga. Kaže on, ja ću ga donijeti. A koliko brzo, prije nego što ustane sa svoga mjesta, jer je Suleiman Ali vam sjedio, pa je bio i koji vladar, bio i ko sudija, kad je rešavao, prije nego što se ti podinje sa svog mjesta, tu će ti biti njen arš, njeno prestolje. Ali šta kaže, zaista sam ja, i snažan da to uradim, ali sam ja i povjerljiv. Vi dobro znate koliko izgleda i kako izgleda prestolje određenih kraljeva. Pa i opisuju tamo njeno da je bilo, da je bilo prestolje ogromno, veliko, ukrašeno, ukrašeno raznim diamentima i tako dalje i tako dalje. I ona kada je krenula prema Sulemena, ali sam što je uradila, kao što spomnio u tepsiru, naravno da je uzela to prestolje tamo nekako Stavlja na poveljom mjestu, ne znam, neki katanaca, koliko brava za to, pa se ne desi. Ona je došla u Palestino, se vratila u Jemen, nema prestolja, odnosno bio neki vojni udar i on to li to, to, to zauzeli. I sad treba poslati jednog od ljudi kao ti idio u Jemen i donesi mi, donesi mi to prestolje. Naravno da on snažan, i frit. I kod nas znam da kad, kad čovjeka neko pisuje kao i frit je. Ali nije, ne radi se samo o tome, Treba biti emin da to prestolje koje je tako ukrašeno, koja je fitna, da on dođe kod Sulemana i kaže, evo ti prestolje, ne da u među vremenu njeni mu to iskušao, onda on skrene, ošao tamo i pokro. Kaže on, ja ću ga donijeti, ja sam zato snažan, ali sam ja i povjerljiv. I zato, drago ma i uvažne sestre, zaista mi danas, ja prvi u ovdje koji sjedim pričam, imamo, imamo potrebu za ovim dvima osobinama. I ako mi mislimo da kao pojedinci uspijemo, da li kao roditelj, da li po pitanju odgoja naše djece, po pitanju naših supruga i tako, po pitanju naše male djece, mi kao roditelji trebamo da mu sadimo ove dvije osobine, odnosno onda mora imati potrebu za ove dvije osobine. Jer ove dvije osobine ne mogu pomagati jedna bez druge, ne može. Može čovjek biti ekspert za određenu stvar. Zna to napraviti, zna to urediti, ali šta ukra? Nije emin. I to se danas dešava, vi ste svjedoci. Odvučeš čovjeko auto, ne znam drugu stvar da popravi. On zna, on je ekspert. Ali isto tako ekspert da je ukrade. Do evo kada je dijelo, sve sam ja ovo zamijenuo, kada je u tvoj dijelo ovdje, ovi stari, ovo novi, on se nije ovo auto auta pipnuo. Uzio, parkirao ga tamo i ostavio ga. Sa druge strane, i to je možda, hajde nama svojstvenije, jer hamda sačuvani smo ovoga, da kažemo, pokušavamo, onda, da se tiče maneta, da je nama svojstven, nećemo, hajde da i pak, ukras, tako dalje. Ali kako ima, fajde, draga moja braća, ovaže sestre, ako je čovjek, amin, ali on nije profesionalan. Kako ima veze to? Bil ti mogu biti nama ovdje da nam određenu stvar vodiš? Mogu. Dobro. Koje su tvoje osobine? Kakav si? Ne, ja sam čovjek emin. Ja sam povjerljiv. Ali dobro, znaš li ti ovo, ovaj poziv? Znaš li ti da upravljaš sa ovim ljudima? Znaš li ti da, da ne znam, opravimiš određenu stvar? Znaš da upravljaš sa Pa ja ne znam, ali sam ja emin. Dobro, kakve ima fajde od tebe? Jes, mi tražimo čovjeka emina, ali tra tražimo čovjeka i profesionala, profesionalca u tom poslu. Jer ti, pored tog što si emin, ti ćeš ovo iznevjeriti. Ne zato da si ti to pokro, ali ćeš to ti iznevjeriti, jer ti to ne znaš. Koliko se puta to desi? Uzije se određena osoba, kaj, eh, e, se, to je ovdje posao i ti trebaš da radiš. Ti njega djez ga on i ti kaf. On uči Kur'an. On zikri. Tamam, to je, to, to je vidi badeta. Ali sada to vidi badeta je da ovo radi što ti je rečeno. Nemoš biti u ti kafu. Eto, sad ti ne daš i ti kao da sedi. Ti ne daš odmah da obožavaju Allah, ti ne daš Kur'an da uči. koliko ko ti je to rekao? Ali ti pri sebi moraš imati tu osobinu, a to je da si čovjek od posla. Ono što ti je povjereno, bilo to malo i veliko. Ne, ti trebaš onoliko koliko ti je Allah azzeve džele omogućio. I koliko ti je olakšao, to usavrši shodno ljudskim mogućnostima, usavrši. Da se po pitanju toga određenog posla u tebe upiri prstom. Učenjak? Eno ga. Neki ekspert za, za određene aplikacije? Eno ga. Efendija? Evo ga. Popravljanje auta? Evo ga, ovo je ekspert čovek. Ekspert. A ne da bude sve, ne znam, upola puta. I jest, zna, i ne zna. I bi napravio, i ne napravio. A što on radi, sjedi, neće da se usavršava. Neće da se usavršava, neće da prati vrijeme šta se dešava. Ne, mora biti usavršavanje i mora biti praćenje toga, a naravno da emanet mora biti tu. I kada ka, kad sam spomenuo prijehodno, znači ništa ovo nije da kažemo od mene ili da ja znam iz neke moje kese, sve su so učenjaci rekli i nadam se to nije uopšte ništa novo. Ulazi u svaki dio čovjekovog života ulazi u kuhinju kod naših stara, kod naših supruga, kod naših čerki. Hoćeš da budeš uspješna, treba u kuhinji da znaš, da spremiš to i da budeš žena od emaneta. Na primjer, ne znam da li je primjer, da kažemo na mjestu, hoćeš da napraviš sirnicu, aha, treba da znaš da je napraviš, ali isto tako Allah te nagradio, nemoj da nestane sira, To je mane, dan, evo trebaš da ovde kilu sira da staviš, da nam pripremiš jedan iftar, tako dalje. Nije to, brate, sirnica, to je više maslanca. Gdje je sir? Ne sto. Mene uzeli obavezali sa određeni poslom. Trebamo da obavljam određeni posao. Dobre, si ti njega, brate, usavršio? Data ti tehnologija i ovo, ja sam sjedio prije toga dva, tri dana, sve to štitavo, ne moram sve da znam imena, prezimena moram da se sve da znam, nalazi. Ja sam čovjek od emaneta. A ne dođeš, ne znamo više ni ime, ni prezime, gdje se nalazimo i šta radimo. Nije čovjek odemaneta, umjesto da tu bude u pripravnosti da radi, on recimo spava, ne znamo, ne ošao na drugo mjesto. Ne može. Bilo koji posao, bilo koji posao, uzmite ga, moraju se naći ove dvije osobine ili ove dvije specifičnosti, ako hoćemo da uspijemo kao pojedinci, isto tako da uspijemo kao umetni. Ali znajte, dragoma braćo, da ove osobine neće doći tek tako. Isto kao što su mi jutro osimali doručak, imaćemo ručak, ješ tamo, uzmeš tanjir i uzmeš to sam, pokupiš koliko hoćeš profesionalnosti, još služi drugi emaneta i dođeš koliko će, kaj ja sam to završio. To tako nikada neće nastupiti. Nikada. Kaže Allah te baraka ve tala ve ten žahenu fina le neh dijenom subelena. Oni koji se budu borili na našem putu, Oni koji budu lagali trud, mi ćemo ih putiti putajima koje nama vode. Šta to znači? Znači da svaku stvar koju ja i ti hoćemo da uspijemo u njoj, moramo da uložimo trud. Moramo da se borimo na tome putu. Da ulažimo vrijeme, da uložimo žice, da uložimo strpljenje. Šta vi mislite da je lako postati čovjek profesionala u određenom poslu? Šta legne na večer, probudi se ujutru, mašal on ekspert. Vi mislite da su tako ljekari ili drugi nastali tako, jel? Nisu. Evo, uzmite sebi u zadaću, pa uzmiješ nekog ljekarka. Gde mi reci, bogat, koliko si ti sati učio? Pa kad ti rekne cifru, bit koliko je. Koliko si ti, ne znam, proveo na spavanja, vala, toliko i toliko. Koliko neki eksperimenta, koliko ovo, Ma vidit ćete da je to more truda. To je mora informacija da bi on na kraju bio insan koji zna. Šta ti još da budeš ekspert u šarijaskom znanju? E, treba sati i sati i ne spavanja i treba putovanja i treba tako dalje da bi ti ili ja s od onome čemu učimo i izučavamo da bi to bilo pri nama. Hoćeš da lijepo učiš Kur'an? Trud. Hoćeš da čestito klanjaš namaz kako treba? trud. Ne znam, hoćeš da budeš uspješan u svome poslu dunjalučkom i to niko ne zabranjuje, jer ako bo da i taj dunjaluk pomaže mene i tebe u popitanju ahireta, šta treba satima i satima. Mislite da lako ujutro kad treba, pogotovo kod vas ovim dana i noći i tako dalje, treba sad naviti sat, treba alarm, pa treba otići i ustati tam, pa preći, ne znam, 120 km, 150, da bi čovjek bio uspješan. Nije lako. Ali dobro, šta ti hoćeš od sebe? Hoćeš da budeš uspješan? E, ako hoćeš da budeš uspješan, ako hoću da budem uspješan, e, to je taj put. Nema drugog. Nema drugog. Zašto ovako, onaj, da kažemo, mi smo ubijeđeni? Pa zato što govorimo od objave. To je iz objave. Ništa mi znači. Ako Allah tako rekao, to je tako hak i to je tako objeđenje, to je tako sunet. Nema drugog puta. A hoće da se zavaravamo, možemo reći jest, mogu ja biti uspješan, ali ne treba biti ni ovo ova snaga o kojem ovo je priča, gore predavaš, niti treba biti emaret, mogu ja. Ima vamo jedna onaj skraći put, to je vrlo lako, a to je vrlo lakše. Samo ovo ovaj proletiš, evo te izađeš, e nema tako puta. I vidite koliko je danas ljudi možda išlo tim putom, i vidite gdje su završili. Sa druge strane, naćete hadisa Rasula sa oselem, gdje se pojašnjava to, ta, znači praktično upražnjavanje emaneta, praktično upražnjavanje te profesije da se dolazi do toga. Ma da ja verujem ti imam tremu, še je safe sjedi ovako ispred mene dole, a sad ja trebam pričati o hadisima, ali aj ne se. Še ako bude nešto ti slobano, ona, ona, ne slobano, svakako ona. Hadisi ti kaže Resul sallallahu sallam, zaista nauka dolazi sa izučavanjem nauke, odnosno so, sa stjecanjem nauke. Enem er elmu bitalnom. I isto tako, hilm, odnosno blagost, dolazi da čovjek upražnjava tu blagost. Insan, to će ako bude, ako bio biti druga tema, to je, čovjek dođe nije baš sklon blagosti. Ka ja je, ja volio da budem blag kao neki brat tamo, ili, ne znam, i žena kao neka sestra. Ma primjer blagosti. Kako je došao kod nje ta, ili kod, kod, to kako je došla blagost? Sa svakodnevnim upražnjavanjem blagosti. Prvi dan nije bio blag, ne znam koliko je, bio je grup 90%. Sedeći dan već, mašala, boli. Zašto? Pa strpi se, dođe čovjek, uvrijedi ga, on ništa, smije se, ali, bogam, nije, nije lako unutra, to sagorjeva, ali neke, nije veze, nekide. Pa onda drugu stvar upražnjava, pa treću, sve što vodi, i nakon, ne znam, godinu, neko će prije, neko nakon dvije godine, on mašala, šta, blag. Ja ga vidim, o, jes mi se svidilo, ja... Volio bih ja da budem kon. Da još kaj, salam, ali brato, na, gdje ti to kupio? Ovaj, gdje, gdje, kako ima neka recept, neko poškodno mi trajno od recepte, da nauči navodu, popiješ i evo te. Kaj, brate, halal, stvarno nema. Nema, mora biti deset godina, mora biti dvi godine, tri, mora ovako, ovako, Uh, ne mogu ja to. Za tako je tako, ako hoćeš tako, bojerom, nećeš, ne možeš. Znanje šerijasko. Kako dolazi? Učenjem sa trudom, sa vremenom, sa ovom. I nama se svidi, vidimo određe maša, lijep uči, mekam, Bili ja mogu, brate? Kako to? Može vam jas? Može, nije problem. Evo ovako, sjesješ učit veliko sati, ovo, sve je tako vježbanje, slušaj ove kari, ovo. Oh, tako, tako. Nema ništa, skraćen put, nema. U drugom hadisu kada Resula sallallahu alaihi -re veseleme, kod me, sallallahu alaihi se kod kao sallallahu alaihi veseleme, i sve sallallahu dijelo ansarijama. I nakon toga kaže ma da ja imam bilo šta ko sebe od dobra, ja bi to vama dao, ba ne bi ja to skrivo ko sebe. Pa kaže Resul sallallahu ve sellem, onaj koji bude želio da bude čestit, Allah će ga tako učiniti. Onaj koji bude želio da bude neuvisano ljudi, Allah će ga tako učiniti. Onaj koji želi da bude strpljiv, mora da upražnjava sabor i Allah će ga tako učiniti. Znači, nema ništa onako. Hoćeš da budeš neovisan od ljudi, onoliko koliko možeš da budeš neovisan i onda treba da budeš neovisan, upražnjavaj tu neovisnost. Hoćeš da budeš pošten, hoćeš da budeš čestit, to upražnjavaj. Onaj koji hoće da bude strpljiv, I sve su to oblici, opet sad ne mogu sad pričati, šeha, sve su to oblici koji dolaze u arapskom jeziku, koji značavaju onaj koji želi da bude saburli, kaže Allah džašanu će ga učiniti strpivim. Ali šta to znači? Od mene i od trebe treba da treniramo, da treniramo taj sabor. I kaže Resul sada Allah, onaj koji bude tragao za dobrom, Allah će mu dati dobro. A onaj koji bude težio da se zaštiti šte, šera, Allah će ga zaštititi. Što znači da dobro ne dolazi tek tako, odnosno zaštita u šera ne dolazi tek tako slučajno. I ne znam, možda ima sad u ovom metu kerameta. Pa sve kerameti se dešavaju. Ne bi dužio i neći dužiti. Ako hoćemo zaista da uspijemo na umedunjaluku i uspijemo na ahiretu, moramo biti snažni. I sa druge strane moramo biti povjerljivi. Bilo koje uspje, bilo koji vid uspjeha, da li to bio dolnjač, ove dvije osobine se moraju naći. I koliko god bude više ovih osobina u većim procentu, naš uspjeh će sve biti viši i viši. A sve što ne bude ovih osobina, pri nama bude manje procenta, sve će uspjeh biti manji i manji, I primjera ima koliko god hoćete, okrenite se samo, na kraju ne treba se nije okreća, samo čovjek pogleda sebe. Kad god je više ulaga u tu profesiju i kad je više bio I emin, mean, sve išao više tim stepenicama, jer na uspjeha, sve je bilo bolje. A čim je malo u jednom i u drugome, bilo to manjivanje, šta je taj uspjeh je stagnirao. I koliko god je čovjek udragao truda, Allah azzaveđe mu je dao toga. I koliko god je čovjek toga prakticirao, Bilo je toga. I na kraju, mi jesmo umet discipline, mi jesmo umet uspeha. Kod nas se nalaze sve stvari one koje nas mogu učeniti uspješnje. Međutim, koliko ćemo mi toga uzeti? Koliko ćemo mi uzeti? I vidite zaista naše stanje koje, evo, zaista ne bih te evo da vas kritiziram, jer mi ona, evo vidite. Mi ne, žemo, ne možemo nekada, kajemo obični termin da se podržavamo. Tako ili ne tako? Pa primijenite ovo što smo mi prišli na taj termin. Nije lako, ja znam, najveće kratko je legao čovjek i nije da pa joj, sada gore, opet predavanje, predavaš gore. A ne radi se o tome, nego se radi da smo mi tako sebi odabrali. I mi smo se, ona, ona na kraju kreva, i uzeli toga ugovora, ja ću doći ovdje, pa i mi smo došli, da kajemo iz Bosne, zajedno ovdje, pa i mi se trebamo sad predržavati, a ne sad šeh ovdje treba dođu, on dole, dole, kisali noge na jezer, pa <laughs> nije to, ajde, nije važno. Ne, ne, emanet snaga treba, treba čovjek da ustane iz kreveta, nije naspavan, ali ne ja je brate, salam, nek dođu vam se, ja naslovim na tebe, odvedi me dogor, onaj, ošle, pa gore, do, do, do džami, iski, gore, da ja se toga predržavam. I je manet, to je manet, da se čovjek predržava vremena, termina, tako je manet. Nisam samo je manet, kao što sam rekao ono vas, zato ne ljelim uošte, znači da, da kritiziram vas, jeste ste vi maša česti braća, međutim, eto uzmite ovaj savjet od svoga brata musimana, to je, može možda ćeš, ako bo da kajmo, i neke stvari koje možda nisu prošle na kraju, kajmo, u našoj djeci, i to im saate. To ga, odgoj u tome duhu. Sin, hoćeš da uspjeniš, moraš biti profesionalac, moraš biti čovjek, amin ako hoćeš da uspiješ. Ako nećeš, i ako hoćeš da budiš neki prosječan, onda mani se toga i, i ostavi se toga. Molim Allah te barek vetala da se okorimo što čuli, da to bude dokazano za nas nas. Allah vas nagradio što ste dozvolili vrijeme, što ste došli ovdje. Molim Allah da šanda bude ovo druženje ugodno. Da se inša osjećate ugodno. Ja Allah da šanda obratio nagradio našu vraćku s potruda mi ove dođemo. Toliko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.